Na dnevnom redu 10. konferencije opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije održane u Bogatiću našlo se 9 tačaka koje su jednoglasno usvojene. Konferencija je održana u susret kongresu ove partije koji je zakazan za 22. decembar u Beogradu, a vodio ju je predsednik opštinskog odbora SPS Bogatić Nenad Beserovac. Opštinska organizacija SPS Bogatić održala je svoju 10. opštinsku konferenciju i izabrala delegate 10. kongresa, predložila kandidate za glavni odbor i kandidata za predsjednika Socijalističke partije Srbije. Nadamo se da će kongres koji sledi 22. decembra biti isto ovako uspešan kao i naša konferencija i nadamo se da će naša partija sa novim rukovodstvom nastaviti baštinu tradiciju koju evo već punih 28 godina čuva, da nastavi da baštini ideje socijalne pravde i da bude ključni faktor na političkoj sceni Srbije. Kao državotvorna partija, ona je i do sada tokom svog delovanja dokazala da u najtežim periodima za našu zemlju je tu da štiti državne nacionalne interese. Ja se nadam sa novim rukovodstvom, a naše troje članova će biti članovi glavnog odbora, znači deo tog rukovodstva, da će u perspektivi biti jedan od ključnih faktora na političkoj sceni Srbije. Na izglasanoj listi kandidata za članove glavnog odbora Socijalističke partije Srbije našli su se Ivana Đukić, Goran Makunčević i Tijana Pejović. Na konferenciji je izabrano radno predsjedništvo, usvojen poslovnik o radu i radna tela, izglasan je izveštaj verifikacione komisije i podržana lista od 24 kandidata za delegate 10. kongresa Socijalističke partije Srbije. Svih 97 prisutnih članova podržalo je i predlog kandidata za predsjednika Socijalističke partije Srbije, Ivice Dačića.